Došao sam da tražim pravdu koju sam izgubio onog dana kada mi je poginula majka na naplatnoj rampi u Dojevcu. Majku ne mogu da vratim, ali pravdu mogu. Tražim da pusti 2 minuta snimka sa naplatne rampe. Došao sam da tražim veru u ljude, došao sam da budem među ljudima koji veruju u pravdu. Došao sam da zajedno tražimo pravdu. Hvala.